sad utrku između Golfa Keca i Seata Leona. Da vidimo njihove kvalifikacije. A sad na poziciji imamo Golfa i Audi. Ćemo natjecanje između dvije Golfa ekipice. Ovo lagani 19. Gledat ćemo sad gobov između Audija i Nissana GT-a.
napisao Opel. Tako vidite vi. Na startnoj poziciji imamo Opel Corsa OPC i Fijata. Broj 119 Nissan GTR. Modernizović u BMW-u. Evo je Desmo Petošević. Vane dva desno, 14-8 lijevo. Vrijeme tercijativa. A desno 15-0.